هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السم وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. الآيات zadnje آية من سورة الشعراء 220 prvi do 227. kaže Jelle še'nu hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, hoćete da vas obavijestim kome se šejtani spuštaju. Ovaj ajet je odgovor kada je rečeno da Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem džin donosi i da Kur'an nije da drugo dod nakon što je Jelle še'nu rekao innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin, nam da je on od Allaha gospodara svih svjetova, da ga je donio Džibrail Muhammedu alaihi sallam da bude opomena, a šeitan vama tenazzilat bihi šajatin vama yenbaghi lahum vama yastati'un, ne mogu šeitani biti ti koji dostavljaju Kur'an i to njima dostojni su u stanju to da čine. A kome šeitani dolaze, jer su poslanika kako nazvali, da je sihirbaz, da je pjesnik, da Kur'an kao stihove nešto im na kraju pečat sure nije kome. Pjesnicima šeitani najčešće dolazi, a poslanicima melek dolazi objavno. Ovdje pobija i razotkriva sve što je rečeno na Muhammeda alaihi salatu wasalam od nijekanja da mu dolazi objava. A kome šeitani dolazi na danju ga? Pjesnicima, osim kasnije vidimo izuzetak na kraju al hel unabbiukum ala men tenazzalu, hoćete da vam kažem kome šeitan dolazi, jer su pjesnici bili posebno istaknuti kod mušrika u to doba. Stihove pjesme pisali, vješali na Kaabu i raznim svojim kipovima tekstove. Znači njima je šeitan donosio i nadahnjivao ih da govore pjesmu, a ne Muhammedu alaihi wasalam. Tenazzalu ala kulli afakin athim, spuštaju se svakom onome ko je prestupnik i griješnik, muđrim, onaj koji je nepravedan, ko čini sva zla, njemu šeitan kasnije dolazi i nadahnjuje ga. Kad sihirbaz pređe sve granice, zato ćemo naći pjesnika, često vidimo šeitan s njima u stihovima, kad vidiš na njegovom liku, audu billah, osjećaš da mu šeitan daje inspiraciju i da on priča stihove kao da je. Našli smo Omer Nuhan pijani, onaj što je uzeo u džamiju da uđe, napisao stranice stihova o borbi ratu u Bosni i opjevo događaje sve u stihu o nečemu, vidi se da ga šeitan, ali zabluda tu. Znači šeitan nadahnjuje pjesnike, ljude koji su zalutali da nekad nađemo najvećeg pijani su pjesnik, čovjeka koji ne je gotovo nikako račun, piše knjige, piše tu da od stihova Srbi i šeitani najgori, naćeš napisao vijenac onaj, kad ga sretneš imaš šta vidjeti šeitane, ali što bi rekao kad bi čito pisano riječ, to vidi otkud to tako, a šeitan ga nadahne i onda on uzme olovku i počne da iznosi ono što alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, zar vi ne vidite da oni u dolinama svojim obmanjuju. Najčešće pjesma se bude u dolini se okupili i tu svirka, pjesma, stihovi, ne znam nešto u dolinama često bude uzrokom wa annahum yaqulun ma la yaf'alun, i što rade, govore ono što ne rade. Svojstvo pjesme je znači da ne prati je djelo. Što je pjesma? Znači u kojoj su stihovima nešto rečeno, a ne radi illa alladhina amanu wa amilu salihat wa zakaru Allaha kathira, osim oni koji vjeruju i dobra djela čine. Jer zašto ovaj ajet kao izuzetak? Nakon što je zaplakao od ashaba, spomenuo Ibn Kathir rahmetullahi alejhi ovdje, da je Hasan ibn Thabit wa Abdullah ibn Rawaha wa Ka'b ibn Malik, kada je objavljeno Ash-Shu'ara yattabi'uhumul ghawun, pjesnici slijede laži i govore ono što nije, da su tad zaplakali jer su bili od onih koji su se s tihom bavili. Onda je Allah subhanahu wa ta'ala objavio illa alladhina amanu wa amilu salihat, a kaj to ste vi, kale antum, to ste vi, znači vas izuzima ovaj ajet jer vjerujete Allaha i dobra djela i pjevate stih koji je ispravan. Znači jer su, koliko su se pobojali kad Jelle še'nu istakne nešto, znači gotovo osuda, znaju ko su, ali plaću
da ne bi bili znači takvi da bi došla izuzetak, ne odnosi se, ima izuzetaka od svakom pravilu, kažu, a? Kao i ovdje većina pjesnika je to, ali ovdje ili osim oni koji vjeruju dobra djela čine wa zakarullaha kathira i koji Allaha puno spominju, pjesnici koji se sjećaju Allaha subhanahu, klanjaju ibadet, čine Kur'an uče i onda opjeva stih, onda ne smeta. Takav stih će biti u skladu sa Kur'anom i sunnetom poslanika sallam. Takva pjesma znači nema zabranu u smislu stih. wa zakarullaha kathira wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun, i koji su nadvladali sebe nakon što im je nepravda učinjena, znači koji su u stanju kad im se nepravda učini da pređu i oproste. Znači to je nivo kad ti čovjek učini nepravdu, učini mnogo što je nam ti kasnije pređeš, te Allah uput, te Allah dadne. To je svojstvo odabranih robova. U stanju je da kazni, da uzvrati, on neće, pređe preko toga. To je svojstava takvih odabranih. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. A saznaće ti koji se prevrću i koji neće da slijede Kur'an, koji neće da budu sljedbeni kao upute, kako će okončati i kako će završiti. Jer ti koji sad ovako, sad onako, litamni vam, ne slijede Muhammed a.s. dođu da slušaju Kur'an, ali onda kasnije pjevaju pjesme protiv Kur'ana, vide da je to istina, pa kaže ono je, nikad nismo čuli, jer Kur'an im ponižava, razotkriva njihove pjesme, i onda ponovo kad čuju, ponovo se vrate svome lutanju. Saznaće ti i takvi, znači koji Muhammeda sallallahu sallam ne slijede i ne prihvataju uputu, a slijede stihove i ono što im šejtan nadahnjuje, kako će okončati, kako će završiti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva zablude, da u našim srcima probudi sva za pravim putom, da nas Đelešan učvrsti na čistom slijedjenju sunneta i prakse Muhammeda a.s. da budemo od onih koji će Allah subhanahu wa ta'ala sa ovoga svijeta uzeti iz čistog imana i vjerovanja u vremenu i vaktu kada većina ljudi malo zna šta znači čist din, čista vjera. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ovaj reč ne bude dokaz protiv mene ni protiv vas, da budu koristim nama i onima koji čuju. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kažemo ovaj reč, molim Allah subhanahu wa ta'ala,